Fakultet medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu je u avgustu prošle godine akreditovao nov studijski program integrisane akademske studije farmacije na engleskom jeziku. Namenjen je prvenstveno stranim studentima, ali s obzirom na to da postoji 45 slobodnih mesta, na ovom fakultetu se nadaju da će biti i kandidata iz Srbije. Mislim da je to značajno za ceo grad, za Univerzitet u Kragujevcu, ali naravno najznačajnije za Fakultet medicinskih nauka. Mi prvi put u ovom gradu pokušavamo da dovedemo na osnovne studije zapravo internacionalne studente. Za naše studente koji već pohađaju fakultet vrlo značajno jer će eto, kroz poznavanje različitih kultura mislimo plemeniti i sebe i svoju profesiju i svoj budući život. Za upis na Kragujevački fakultet medicinskih nauka svake godine vlada veliko interesovanje, a za jedno mesto u proseku konkuriše četvoro kandidata. Najveće je za studije medicine i stomatologija, kako smo ove godine uveli i nov smer za farmaciju na engleskom jeziku, ja verujem da će i za to postojati ogromno interesovanje. Ja bih ovom prilikom pozvala sve zainteresovane srednjoškolce da dođu na naš fakultet 16. aprila i 14. maja na dan, odnosno dane otvorenih vrata našeg fakulteta i da se tu upoznaju pre svega sa sistemom i načinom rada, našim prostorijama, nekim profesorima, studentima i budućim kolegama. Pripremna nastava za studije farmacije na engleskom jeziku počinje u aprilu, a prijemni ispit za ovaj studijski program biće organizovan nakon prijemnih ispita za medicinu, farmaciju, stomatologiju i osnovne strukovne studije, koji se tradicionalno održavaju posljednjih dana juna, odnosno početkom jula.